Turnirom u malom fudbalu u četvrtak 19. juna u 20 časova na sportskom centru Pastirište počinju ovogodišnje radničke sportske igre Svrljig 2014. Igre će zvanično otvoriti Dobrivoje Stojanović, poverenik Saveza samostalnih sindikata Svrljiga. U prvoj utakmici turnira sastaće se prošlogodišnji pobednik radničkih sportskih igara ekipa Tref sa ekipom Skupštine opštine Svrljig. Zatim sledi utakmica između ekipa Min Div 1 i Osnovna škola. Za ovogodišnje radničko takmičenje u malom fudbalu prijavilo se 8 ekipa: Tref Formađo, Osnovna škola, Min Div 1, Min Div, Betonski Pragovi, Status Pošta, Niška mlekara, Skupština opština Svrljig i javno komunalno stambeno preduzeće Kupidon. U toku su i pripreme za takmičenje ribolovaca, koje će biti održano 29. juna na Bovanskom jezeru. Ovogodišnje radničke sportske igre Svrljig 2014 imaće i humanitarni karakter, jer će sva prikupljena novčana sredstva od organizatora, učesnika igara i gledalaca biti upućena na račun vlade Srbije za poplavljena područja.